A zbog snežnih padavina koje su prethodnih dana zadesile opštinu Prijepolje, predsednik te opštine Emir Hašimbegović održao je sastanak sa direktorima javnih i komunalnih preduzeća, predstavnicima lokalne samouprave i sektora za vanredne situacije kako bi se upoznao sa trenutnom situacijom. Svi putni pravci na teritoriji opštine Prijepolje koji vode do centra sela su pročišćeni. Nema problema u snabdevanju električnom i toplotnom energijom, kao ni u vodosnabdevanju. Zaključak je današnjeg sastanka. Snijeg koji je proteklih dana padao na području opštine Prijepolje spremno je dočekan i nije napravio veće probleme. Visina snežnog pokrivača iznosi 15 cm u brdskim predelima. Svi putni pravci koji su u nadležnosti Direkcije za izgradnju redovno se čiste i posipaju solju i rizlom, kazao je direktor ovog preduzeća Radovan Smiljanović. Mi smo dali naloge da pročiste ove putne pravce koje mi redovno održavamo, kako je napomenuo predsjednik, to su Jabuka Babine i Bare Križevina Kamena Gora. Što se tiče drugih putnih pravaca, mi dajemo po nalogu u slučaju baš neke hitnosti, jer nemamo mi to predviđeno da čistimo sve pravce. Međutim, u vanrednoj situaciji normalno da bi se radilo sa drugih aspekata. Nema problema u vodosnabdevanju, a komunalna higijena je uprko snežnim padavinama na zavidnom nivou. Istakao je na sastanku Aziz Hadžifezović, direktor javnog komunalnog preduzeća LIM. Hadžifezović je kazao i da se isporuka toplotne energije vrši bez većih problema, kao i da energenata ima dovoljno. Ovo komunalno preduzeće zaduženo je i za čišćenje gradskih ulica. Sve ekipe su na terenu i uklanjaju sneg sa ulica i trotoara bez većih problema. Predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović nakon sastanka istakao da je zadovoljan celokupnom situacijom u ovoj opštini, kao i kako su nadležne službe reagovale na snežne padavine koje nisu bile većeg intenziteta. Opština Prijepolje upravo usled ovih padavina koje su bile, pa dobro, mi kao građani Prijepolja poznajemo mnogo veće probleme, ali upravo je ovaj sastanak bio u znaku toga da se sagledaju odmah stvari i da se vide da li neka, pre svega od javnih preduzeća gdje nadležna opština ima problema, evo saznajemo ovdje, znači po ovoj informaciji što se tiče javno-komunalnog preduzeća, znači kada se radi o isporuci pijaće vode, kada se radi o održavanju gradske higijene, isporuci toplotne energije, održavanju gradskih ulica u gradskom delu i Brodareva i Prijepolja, znači gdje je nadležno javno-komunalno preduzeće da sve protiče u redovnom održavanju. I sektore za vanredne situacije ističu da za sada nije bilo potrebe za delovanjem ove službe, ali da su oni spremni i opremljeni da odgovore na sve postavljene zadatke.